Državno prvenstvo u Modriću u organizaciji karate kluba Šampion iz Modriče okupilo je preko 600 najboljih kadeta juniora i mlađih seniora Bosne i Hercegovine koji su se borili za titulu državnog šampiona. Državno prvenstvo nosi posebnu težinu jer kroz njega takmičari traže svoju ulaznicu na evropsko prvenstvo. Karate klub Šampioni su predstavljali Bijeljinu sa 5 takmičara, a Lazar Marković se okitio titulom državnog šampiona, dok je Nikola Zelenović Blagojević zauzeo visoko treće mjesto. Sad za vikend smo imali to državno prvenstvo koje se održalo u Modriči. Tu sam uzeo zlato i ta jedna medalja mi je falila. Tu jedino nisam imao zlato sa državnog, evo naravno sad sam ga osvojio. Konkurencija je bila baš jaka, ali isplatili su se svi trudovi, sav taj rad koji je uložen, ti treninzi i eto došao sam do tog zlata. Tisti su veoma dobri i veoma je bila dobra organizacija na visokom nivou. Mi smo se spremali za to dugo vremena i znali smo da ćemo uzeti medalju zato što se spremamo čitav život i čitav život radimo za ovo i nadali smo se uspjehu što smo i ostvarili. Predsjednik karate kluba Šampioni Milorad Marković ističe da članovi njegovog kluba uvijek ciljaju na najviše plasmane i istako da je očekivao više od svojih takmičara i pored osvojene zlatne i bronzane medalje. Očekivao je više, ali ističe da je državno prvenstvo Bosne i Hercegovine po kvalitetu jednako sa regionalnim takmičenjima, te da je jako teško doći do medalja. Znajući da je Bosna i Hercegovina među 5 zemalja u svijetu u kvalitetu i rezultatu, dakle, nama je to, kada je prvenstvo države u pitanju, to je nama kao da je to balkansko ili evropsko prvenstvo. To je toliko teška kategorija, svaka opterećena, jer u svakoj od tih kategorija se nalaze dosta svejača balkanski i evropski svjetski medalja. Karatisti šampiona znaju da ne mogu da žive u prošlosti, već se okreću novim izazovima. Danas su otputovali na međunarodno takmičenje pod nazivom Grand Prix Sarajevo 2022, na kojem se očekuje više od 1000 učesnika iz 10 evropskih zemalja i gdje će se šampioni predstaviti sa 28 takmičara. Ipak, kako se približava Svjetska liga mladih, najviši svjetski rang takmičenja za juniore, sve misli su im okrenute ka tom takmičenju. Odmah posle toga mi imamo i te svjetske lige, lige puna briga, znači, gdje će učestvovati naši 5 takmičara već na Kipru, ako Bog da, zdravlja i mogućnosti, gdje mislimo da se tamo pojavimo, jer mi smo tim gdje se god pojavimo, neko od njih uzme medalju. Poslije nas očekuje mlada liga, svjetska liga na Kipru, u kojoj očekujem da uzme makar neku medalju kako bi obezbijedio plasman na evropsko prvenstvo, ako Bog da. Sada ide takmičenje u Sarajevu i to isto pokušavam da uzmem bilo koju medalju i nadam se da ću uzeti za Lige mladih. Tu bilo koja medalja će me zadovoljiti. Lazar Marković se plasirao na evropsko prvenstvo osvajanjem državnog šampionata, a klubske kolege bi mu se pridružile na ovom takmičenju ukoliko ostvare zapažene rezultate na svjetskim ligama mladih. Marković vjeruje u kvalitet svojih takmičara, od kojih očekuje da opet sa Svjetske lige mladih donesu zlatnu medalju u Bijeljinu. Kvalitet boraca nije sporan, ističe Marković, ali finansijska sredstva jesu, odlazak na međunarodna takmičenja zahtijevaju velike novčane izdatke koje finansiraju roditelji takmičara, te je za kraj uputio apel gradskoj upravi i domaćim privrednicima da podrže ovaj klub u ostvarivanju zapaženih rezultata.